Smrtno stradanje motociklista nije rijetkost ni na ovdašnjim krajevima. U posljednjih mjesec dana u Bosni i Hercegovini je evidentirano 5 takvih slučajeva. Motociklisti su i danas nevidljivi učesnici u saobraćaju, bez obzira što voze savremene motore i koriste takvu opremu. Bez obzira što su svjetla upaljena, oni su i dalje nevidljivi. To je problem, a kažem, ima i do motociklista, zato s druge strane letka imamo upozorenja za motocikliste, obavezno i u ovim vrućim danima da nose kacigu, propisno svezanu kacigu, jer kaciga glavu čuva. Upravo kako bi sačuvali živote svojih sugrađana, članovi motokluba Tuzla u saradnji s Ministarstvom unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona realizuju akciju podizanja svijesti o sigurnosti u saobraćaju. Podaci iz Crne hronike tjeraju ih na te aktivnosti. Provode ovu aktivnost početkom aprila i sredinom augusta, u nadi da će doprijeti do svijesti vozača, bez obzira o kome se radi, bili oni vozači putničkih vozila, motociklisti, ali i pješaci. U zadnjih nekoliko sedmica imali smo u okruženju 5 smrtnih slučaja, maltene jedan za drugim, gdje su bili učesnici saobraćajne nezgoda motociklisti, jel, sa onim najgorim ishodom. I to nas je ponukalo da ponovimo ovu akciju, da spasimo život. Motociklisti su vozačima na tuzlanskim ulicama dijelili letke na kojima su upozorenja i za motocikliste kao i za druge učesnike. Samo malo da se obrati pažnja na nas. Ako imate minutu da pročitate ovo, ima tu da se motociklisti da nosite zaštitnu opremu, tako da. Akciju radimo kao i prošli put u smislu dijeljenja letaka, gdje sa jedne strane imaju upozorenja za vozače kako da se ponašaju kada vide motociklistu. To je ono po nazivu akcije Pogledaj dva puta, spasi život. Upravo to, jer kad izlazite negdje na rasnici, ako ste vidjeli motociklistu, pogledajte još jedno. Ako spasimo jedan život, akcija je uspjela. Poruka je motociklista. Pored ovoga, organizuju akciju darivanja krvi s istim ciljem, da nekome spasi život. Poručuju da će tako biti i u budućnosti.